Danas Skupštini Tuzlanskog kantona samo smo tražili da premijer kantona sa nekoliko resornih ministara sasluša Volopom na zahtjeve radnika, da kroz određene realna rješenja i zaključke, ako treba pomoć parlamenta, predloži nam i da izađem iz ove situacije. Međutim, evo, mi smo prinuđeni danas demonstrativno napustiti Skupštinu kantona, jer evo, nakon 6 sati od početka rada, još evo na dnevnom smo u redu i to je zaista poražavajuće i postavlja se pitanje ima li ovaj kanton zaista parlamentarnu većinu ako, da tako kažem, na guranje 5-6 sati ne možemo da krenemo sa skupštinom.